Ovo tužilaštvo je kantonalnom sudu u Tuzli stavilo prijedlog za određivanje pritvora za Hasana Hodžića, koji je bivši direktor Kazneno-popravnog zavoda u Tuzli, zbog postojanja osnovane sumnje da je počinio krivično djelo zloupotrebe položaja ovlaštenja, koja se vezuju za određene nezakonitosti prilikom zapošljavanja u KPZ u Tuzli. Osim njega, dakle, prijedlog za određivanje pritvora je stavljen i za Nermina Sinanovića, Abdullaha Subašića i Fuada Bektića. Oni su osumnjičeni da su pomagali, dakle, Hodžiću prilikom izvršenja ovih krivičnih djela, odnosno prilikom nezakonitosti u zapošljavanju KPZ u Tuzli. Također pritvor je stavljen i za Robina Mujačića, koji je pomoćnik direktora KPZ Tuzla, a koji je zadužen, dakle, za privrednu jedinicu Kozlovac, dakle, poluotvorenog tipa, isto tako za zloupotrebu položaja ovlaštenja, vezano za određene nezakonitosti u radu ove privredne jedinice, dakle, privredne jedinice Kozlovac. Također donesena je naredba o provođenju istrage protiv jedne osobe iz Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, koji je također osumnjičen da je pomagao i posredovao prilikom nezakonitosti u zapošljavanju KPZ u Tuzlu, dakle da je pomagao direktoru Hasanu Hodžiću. Dakle, Hodžić i ostale osobe se sumnjiče, dakle, da je on u vremenskom periodu 2006. godine do 2010. godine dok je obavljao funkciju direktora uz pomoć pomoćnika koji su koordinirali, odnosno pomagali i posredovali sa osobama koji su bile spremne platiti određene iznose novca kako bi dobili zaposlenje u Kazneno-popravnom zavodu u Tuzli, uzimao novac od pomoćnika koji su prethodno oni dobijali od osoba koje su kasnije zaposlene. Dakle, nakon što bi konkursna komisija provela konkursnu proceduru i dostavila direktoru listu uspješnih kandidata, on bi izabrao i zaposlio osobe koje su prethodno plaćale ove. Dakle, sumnja se da su pomoćnici Hasanu Hodžiću u ovom periodu predali novac za ukupno 13 nezakonitih zapošljavanja u KPZ u Tuzli, da su se ta novac koji je davan, odnosno koji je dat za ta zaposlenja, kretao u iznosima od 7.000 do 20.000 konvertibilnih maraka, dakle pojedinačno, i da je on na taj način sebi ili drugima, dakle svojim pomoćnicima, pribavio protupravnu imovinsku korist koja iznosi oko 173.000 konvertibilnih maraka. Također Robin Mujačić je osumnjičen da je organizirao isporuku pilećeg i purećeg mesa koji su se prethodno proizvodili u privrednoj jedinici Kozlovac prema 2 restorana na području Tuzlanskog kantona, a da te isporuke nisu bile evidentirane u poslovnim knjigama KPZ u Tuzli, i sumnja se da je na taj način on sebi pribavio protupravnu imovinsku korist koja iznosi nešto više od 10.000 konvertibilnih maraka. Također on je osumnjičen da je jednom osuđeniku koji je služio kaznu zatvora na Kozlovcu omogućavao određene pogodnosti koje su bile van zakonskih, podzakonskih akata i regulative. Dakle, jučer je provedena akcija koju je vodilo ovo tužilaštvo u saradnji sa pripadnicima SIPE, izvršeni su pretresi na nekoliko lokacija, tada su ove osobe lišene slobode. Također prilikom pretresa su privremeno oduzeti određeni predmeti za koje se sumnja da potiču iz izvršenja krivičnih djela ili su korišteni prilikom izvršenja krivičnih djela, dakle privremeno oduzeti jedan automobil, laptopi, računari, mobiteli i kartice, određeni iznos novca i neki drugi predmeti za koje se sumnja da potiču ili su korišteni prilikom izvršenja krivičnog djela.